Ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske. Djeca se ne rađaju, a prazan prostor Zapadnog Balkana puni se izbjeglicama afričkih zemalja. Da stvar bude gora, ni oni ne žele ostati na Zapadnom Balkanu. O ovom problemu govorili su danas Orban, Dodik, Vučić, Janša i Pence. Možda ne treba više ništa dodati, ali ipak hoćemo. Dakle, o značaju porodice govorili su oni koji su ih najviše rastavili, odvojili jedni od drugih, protjerali i to svojim politikama i nebrigom. Ako je suditi, prema govoru Dodika održanom u Budimpešti na 4. demografskom samitu, za nerađanje su krivi pripadnici LGBTQ populacije i zakoni Evropske unije koji štite ovu populaciju. Prema onome što kaže Vučić, krivi su i ljubitelji pasa i drugih kućnih ljubimaca. Dakako, svi su krivi osim njih. Niko od njih ne očekuje da pravi djecu, ali očekuje da prave uslove dostojne normalnog života. Kada bi energiju utrošenu na nacionalizam, sukobe, podjele i secesije utrošili na poboljšanje socijalne i ekonomske politike, ne bi nas bilo sve manje i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka i svih ostalih. U Budimpešti se održava 4. demografski samit kako bi se izrazilo protivljenje migraciji i kako bi se hrišćanski parovi pozvali da imaju više djece. Na samitu o porodičnim vrijednostima, migracijama i nerađanju djece glavni govornici bili su Viktor Orban, Janez Janša, Aleksandar Vučić i Milorad Dodik. Oni problem nerađanja djece i odlaska mladih vide u svemu osim u svojoj politici. Ovako je izgledalo obraćanje Dodika na samitu. A ja mogu da to govorim. Mi svakako, ima ovdje evropski lider, mi svakako nećemo biti primljeni u Evropsku uniju, pa ja sad ne moram da se ulagujem i da sada pričam ono što vi želite da čujete. Možda Bosna i Hercegovina neće biti primljena u Evropsku uniju, ali građani Bosne i Hercegovine sve više odlaze u Evropsku uniju. Dodik problem ne vidi u sebi i tome što svaki dan prijeti raspadom države. Za Dodika problem je ono. Sada prihvatam drugog i drugčijeg i kažem ok. Ne, nije okej. Ono hoće da me nametne svoje vrijednosti, a ja bježim od toga. Nemoj da me diraš, bolan. Skloni se od mene. Radi što hoćeš, ali nemoj mene da diraš. I sad sam ja u tome nekorektan. A oni su korektni. A šta je onda vam problem? Nema djece, naravno. Dakle, za nerađanje djece kriva je LGBT populacija ili kako ih Dodik naziva, ono. Ni slučajno nije kriv Dodik i političari na Balkanu koji svakog dana zveckaju oružjem. Za razliku od Dodika koji je pričao o gej populaciji, Vučić je pričao o kućnim ljubimcima. Ako odete na Twitter, Instagram ili druge društvene mreže i ako postavite dakle sliku prelepog psa koji imamo u našem stanu, ja inače obožavam životinje, uvek ćete dobiti više lajkova nego ako postavite predivnu sliku sa vašim detetom. Ja govorim nešto što je skoro pa zabranjeno da se kaže i znam da će me svi kritikovati zbog toga. Dok Vučić na samitu o porodičnim vrijednostima govori o friziranju kučića, sve više građana na Balkanu kuće nema za šta da ujede. Vučić je upitao i ima li šta važnije od potomstva, a onda okrivio novinare što se bave nevažnim pitanjima. Znam da čak i u mojoj zemlji kada pričamo o tome, da će izvaditi dva citata sa ovog foruma od svakog od nas. Reći će, pričali su o demografskim pitanjima i čim budem izašao napolje, odmah će svi novinari iz Srbije postaviti mnoga pitanja koje neće imati apsolutno nikakve veze s ovom temom, jer će sve ostalo postati bitnije. Sada su krivi novinari koji pitaju ono što političarima ne odgovara. Nisu krivi političari koji pričaju o proširenju porodice, ali nisu rekli kako da jedna porodica preživi sa minimalnom platom. Na samitu je premijer Mađarske Viktor Orban nastavio izražavati protivljenje migraciji. Znamo da je Orban godinama protiv useljavanja migranata u Mađarsku, pa je tako podigao i ogradu duž mađarske granice. Ne zaboravimo da je i Bosna i Hercegovina granica sa Evropskom unijom. Kada je Orban podigao ogradu, migranti su preko Bosne i Hercegovine pokušali ući u Evropsku uniju. Hrvatska nema ogradu, ali zato migrante uspješno vraća u Bosnu i Hercegovinu. Epilog priče. Bosna i Hercegovina se bori sa migrantskom krizom.
Podsjećamo da je nedavno komesar za proširenje Evropske unije Oliver Varhelji upozorio da bi ljudi sa Zapadnog Balkana mogli da stvore novu migrantsku krizu u Evropskoj uniji ukoliko Evropa ne ispuni svoja obećanja o proširenju bloka. Šta će biti ako Orbanovu politiku počne primjenjivati Hrvatska, pa građanima Bosne i Hercegovine podigne ogradu i bodljikavu žicu? Ipak Angela Merkel, iako odlazi sa funkcije kancelarke, svjesna je situacije u Bosni i Hercegovini, pa je tako poslala Kristijana Šmita da pronađe način da poboljša život ljudima. Ljude želimo pripremiti za bolji životni standard, za bolji život i bolju mogućnost ostanka u zemlji. Usput budi rečeno, 70% mladih ljudi u anketama govori da bi se rado preselili bilo kamo drugo. To nije dobro. Na tome moramo poraditi. Zato me kancelarka Merkel zamolila da dođem u Bosnu i Hercegovinu i da malo pomnije sagledam kako možemo pomoći i poboljšati život naroda. Dodik, nikad nećemo ući u Evropsku uniju. Građani, hoćemo u Evropsku uniju. Orban, ne želim vas u Evropskoj uniji. Merkel, Schmidt je rješenje. Schmidt, treba stvoriti bolji životni standard. Dakle, jednačina je jasna. Dajte ljudima normalne uslove za odgajanje djece i djece će biti. Dajte ljudima uređenu državu i neće odlaziti.